Braćo, ko škrto seje, škrto će žnjeti, a ko sa blagoslovima seje, sa blagoslovima će i žnjeti. Svaki kako odluči u srcu, ne sa žalošću ili prinudno, jer Bog ljubi onoga koji dragovoljno daje. A Bog je kadar da vas obogati svakom blagodaću, da u svemu svakda imajući dovoljno svega, izobilujete u svakom dobrom delu, kao što je napisano, prosud dade siromasima, pravda njegova ostaje do veka. A onaj koji daje seme sejaču i hleb za jelo, daće i umnožit će seme vaše i daće da uzrastu plodovi pravednosti vaše, bogateći se u svemu za svaku prostodušnost koja kroz nas prinosi zahvalnost Bogu.